Od 10 do 13 časova sutra će bez vode biti centar grada, ulice 28. novembra, Stevana Nemanje, 8. marta, Jalija, Rifata Burđovića, zatim Bukreš, Biserovača i Deževski put. U srijedu, u istom vremenskom periodu, bez vode će biti industrijska zona, Čerkez Mahala, Save Kovačevića i Banjski put. U četvrtak, također od 10 do 13 časova, vode neće imati Čeremiđinica, Šutenovac, Gazilar, Jaklja i Svojbor. U petak, od 12 do 14 časova, bez vode će biti Jošanica, Nadgrad, Lugovi i Hercegovačka. U subotu neće imati isključenja, a u nedjelju voda će biti isključena građanima na Hadžetu, Rasadniku i Muru. Predsjednik sindikata Novopazarskog vodovoda Juso Lubura kaže da su bili prinuđeni na ovaj potez. Što je najviše problem naš Gorujući jeste neplaćanje vode. Građani uopšte ne plaćaju vodu. Ja sam podatak uzeo, znači evo ga tačan podatak, 3 miliona eura građani nama duguju vodu. Ima ljudi koji ne dođu po 5 godina na blagajnu našu. I došlo je do kolapsa vodovoda, znači vodovod nije mogao da vrši usluge više džabije. S tim što moramo sad preuzeti mjere, da jednostavno bit će najviše pogođeni građani sa isključenjem vode koje smo mi preduzeli, mjere radnici i rukovodstvo vodovoda, na isključenje vode. Biće to najviše pogođeni građani, oni koji plaćaju, i to mi je žao ko čoveku. Lubura kaže ako ove mjere ne budu dale pozitivne rezultate, bit će prinuđeni da preduzmu još radikalnije poteze.